Mršavite pametno, gubite samo masne kilograme i trajno osvojite vitku liniju. Danas pričamo o tome koja masnoća u organizmu je zapravo opasna. Dakle, naravno da medicina već unazad 10 godina masno tkivo tretira kao najveći endokrini organ u našem telu, praktično ga doživljavaju kao žlezdu. Ono što najnovija istraživanja govore jeste da masno tkivo, u masnom tkivu dešavaju se hronični zapaljinski procesi. A kako znamo da se procesi dešavaju? Obično su akutni procesi ti gde se javlja crvenilo, otok i tako dalje, ono što mi prepoznajemo onako vizuelno. U masnom tkivu dešavaju se tihi hronični procesi koji ne idu tako vidno, ali se prepoznaju po tome što se u krvotok oslobađaju sve iste aktivne supstance koje se oslobađaju i prilikom drugih, da kažem, hroničnih zapaljinskih procesa. Dakle, to su ćelije koje se uveličavaju, same masne ćelije se uveličavaju, njihov broj se uveličava i to su te takozvane bele masne ćelije koje u stvari nas i najviše muče. Za razliku od belih postoje i takozvane brown, odnosno smeđe masne ćelije, to su uglavnom potkožno masno tkivo koje je korisno masno tkivo, koje nije toliko štetno, koje služi u stvari za termoregulaciju i ono se samo topi u stvari. Tako da ovo se topi, smeđe ćelije se same tope stvarajući procesom termogeneze, a masne ćelije su te gde se mast taloži. Nije problem izgubiti opštu težinu, nego prosto selektivno gubiti upravo te masne ćelije. Bolje izgubiti 5 kg masnog tkiva nego 10 kg neke opšte težine. Tako da je to osnovni glavni cilj programa ishrane Fat Fry.